Assalamu alaikum i dobro veče. U vijestima gledajte. Objavljene preliminarne kandidatske liste i kandidati za lokalne izbore 2020. Najava javnog poziva za sufinansiranje zapošljavanja i samozapošljavanja djece šehida. BH tržište zatrpano piletinom iz uvoza. Jedinstven sistem samouslužnog točenja goriva na Delta Petrolu Kakanj. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine jučer je objavila preliminarne kandidatske liste i kandidate za lokalne izbore 2020. godine. Prema objavljenim listama za načelnika općine Kakanj prijavljeni su i ovjereni kandidati četiri politička subjekta i to Rešad Merdić, Stranka za Bosnu i Hercegovinu, Fuad Brešić, Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine, Sedmedin Ameđić, Demokratska fronta i Mirnes Bajtarević, Stranka demokratske akcije. Za mjesto u Općinsko vijeće Kakanj prema objavljenoj preliminarnoj listi prijavilo se 311 kandidata iz 14 stranaka sa 2 nezavisna kandidata i 5 kandidata u ime nacionalnih manjina. Prema objavljenim listama za lokalne izbore 2020. godine ovjereno je ukupno 30.789 kandidata i to 425 kandidata za načelnika, gradonačelnika, 196 predstavnika nacionalnih manjina i 30.168 kandidata za općinska vijeća, skupštine opština, gradska vijeća, skupštine grada, skupštinu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Odlukom vlade Zeničko-Dobojskog kantona od 22. jula ove godine odobreno je učešće Zeničko-Dobojskog kantona u programu sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja djece šehida i poginulih boraca u 2020. godini, čiji je nosilac realizacije služba za zapošljavanje ZIDO kantona. Vlada je navedenom odlukom za ovu svrhu odobrila sredstva iz budžeta u iznosu od 100.000 konvertibilnih maraka. Javni poziv za poslodavce i kandidate za dodjelu odobrenih sredstava bit će objavljen u srijedu 16. septembra na internet stranici Službe za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona. Uprkos blagom povećanju plasmana mesa, peradi u inostranstvo, u prvom polugodištu ove godine na domaćem tržištu je i dalje duplo više uvezene piletine. Prema podacima Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, od januara do kraja juna ove godine Bosna i Hercegovina je u inostranstvo izvezla meso peradi i jestive klaničke proizvode od peradi u vrijednosti od 5,49 miliona maraka, dok su u istom periodu na domaće tržište stigli ti proizvodi teški oko 10 milijuna maraka. Iako je izvoz nešto veći u odnosu na prvo polugodište prošle godine, kada je u inostranstvo plasirano meso peradi u vrijednosti od 3,53 milijuna maraka, uvoz je mnogo veći. Tokom prvih 6 mjeseci prošle godine u Bosnu i Hercegovinu je uvezena piletina u vrijednosti od oko 11 milijuna konvertibilnih maraka. Dok vozači u većini evropskih gradova u zemljama regije pa i u dijelu Bosne i Hercegovine i Republici Srpskoj mogu sami sipati gorivo na benzinskim pumpama, u Federaciji Bosne i Hercegovine to nije moguće jer je i dalje na snazi pravilnik iz bivše Jugoslavije star 48 godina. Ipak na benzinskoj pumpi Delta Petrol u Kaknju nedavno je uveden jedinstven sistem samouslužnog točenja i naplate goriva putem bankovnih kartica. Odredbama zakona o zaštiti od požara i vatrogastva koji je na snazi u Federaciji Bosne i Hercegovine od 2009. godine nije regulisano pitanje samostalnog točenja goriva na benzinskim pumpama. Pod zakonskim aktom u Republici Srpskoj je propisan način prodaje tečnih naftnih goriva na benzinskim pumpama, a što podrazumijeva i uslugu koju nude prodavci i samousluživanje. Tako su vozačima u ovom BH entitetu od 2017. godine obezbjeđeni pumpni automati u ove svrhe, dok u Federaciji BiH to nije slučaj. Unatoč tome, benzinska pumpa Delta Petrol u Kaknju odnedavno posjeduje jedinstvenu uslugu samouslužnog točenja goriva u Federaciji Bosne i Hercegovine. U Federaciji, koliko znam, ne postoji, u RS-u je to prisutno, ali sistem nije razvijen u BiH, mislim da je sistem iz neke od zemalja regiona. Na ovoj pumpi kupci mogu točiti gorivo na samouslužnom aparatu svakog dana u vremenu od 22 do 6 sati. Sistem je u potpunosti razvijen u vlastitom aranžmanu, pri čemu je osiguran kvalitetan postprodajni servis održavanja, a izbjegnuta je ovisnost o stranim akterima i upravo ta činjenica ovaj proizvod čini jedinstvenim i konkurentnim u Federaciji Bosne i Hercegovine.
Prema riječima Spahića, više je razloga za uvođenje samouslužnog sistema točenja goriva. Razlog je sigurno zato što nemamo tu treću smjenu zbog samog rizika za uposlenika, a naravno zbog smanjenja troškova nekih. Tako da ova opcija sada radi sa zaštitarom i svakako je to jednostavnije i lakše i za same kupce i za nas. Donosi prednost klijentima, a to je nešto što mi preporučimo našim kupcima koji se odluče za kupovinu ovog uređaja samouslužno točenje na njihovim benzinskim pumpama. Znači, to je da nude popust, jedan određeni koji ćemo i mi staviti evo, u narednih nekoliko dana. Na benzinskoj pumpi Delta Petrol plaćanje goriva prije svake transakcije moguće je vršiti putem svih vrsta bankovnih kartica. Kartica se ubaci naravno prije samog točenja goriva, gdje ono povuče određeni iznos, čak i ukoliko je pun rezervoar ili ste natočili manju količinu, ono taj kusur se vrati na karticu. Krajnji cilj ovih automata jeste da kroz fleksibilnu i inovativnu tehnologiju unaprijede poslovanje i doživljaj krajnjih korisnika na benzinskim stanicama, poručili su iz firme Delta Petrol. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata zabilježena su 292 nova slučaja zaraze koronavirusom. Od tog broja 235 je u Federaciji BiH, a 57 u Republici Srpskoj. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljena su 1733 uzorka, od kojih je 235 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji BiH, osim u Bosansko-Podrinjskom i Posavskom. Do sad su testirana ukupno 138.296 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 15.285 osoba. Trenutno je aktivno 3.767 slučajeva pozitivnih na COVID-19. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je 17 smrtnih ishoda. Hrvatska je jučer zvanično produžila ranije određene mjere za građane Bosne i Hercegovine koji nemaju putovnicu, tako da će do kraja septembra uslov za ulazak u tu zemlju biti negativan PCR test ili druge posebne dozvole. Bez negativnog testa i samoizolacije u Hrvatsku i dalje mogu građani koji imaju hrvatsku ili bilo koju drugu EU vizu, radnu dozvolu ili boravak. Oni mogu slobodno da putuju u Republiku Hrvatsku i nazad prema Bosni i Hercegovini bez testa i bez samoizolacije. U Hrvatsku mogu i njihovi članovi porodice uz dokaz o tome poput vjenčanog i rodnog lista. Vakcine protiv koronavirusa koje se razvijaju u Kini mogle bi biti spremne za javnost već u novembru. Kina ima 4 vakcine protiv COVID-19 u završnoj fazi kliničkog ispitivanja. Najmanje 3 od njih već je ponuđeno najizloženijim službama. Svjetski proizvođači natječu se u razvijanju učinkovite vakcine protiv virusa, od kojeg je umrlo više od 925.000 ljudi. Vodeći zapadnjački proizvođači lijekova obećali su ranije ovaj mjesec da će se držati standarda naučnih ispitivanja i odbiti svaki politički pritisak da se ubrza proces. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnji i želimo vam ugodan nastavak večeri.